Intoniranjem himne koju je otpevala Jelena Tomašević nakon četvorogodišnje pauze otvoren je 7. kongres respiratorne medicine RespiMed 2023. Oko 400 učesnika do 23. aprila u hotelu Ceptar kroz 20 sesija i 118 predavanja razmenit će iskustva stečena tokom pandemije COVID-19. Ova grana medicine bila je na udaru i podnela je najveći teret, a iskustva koje su stečene od velikog su značaja za dalje lečenje pacijenata u post-COVID oporavku. Organizator kongresa ove godine je Univerzitetsko-klinički centar Kragujevac, klinika za pulmologiju. Na sinoćnjem svečanom otvaranju kongresa mnogobrojnim gostima koji su pristigli iz gotovo svih evropskih zemalja, obratio se dekan Medicinskog fakulteta Univerziteta u Kragujevcu, dr. Vladimir Jakovljević. Siguran sam da ćete se pridružiti, da ćete, ako vas vreme posluži, uživati u ovoj prelepoj Vrnjačkoj banji. Želim vam uspešan rad i nadam se da će doći neki novih saznanja na prvo mesto za dobrobit naših pacijenta, našeg naroda, a i za pomak medicinske nauke i nauke uopšte. Živjeli i sreće rad. O radu Univerzitetskog kliničkog centra Kragujevac i putu koji je tokom godina odeljenje pulmologije utrlo za nove lekare, govorio je direktor Slobodan Milisavljević, grudni hirurg i profesor na Fakultetu medicinskih nauka. Izuzetno mi je zadovoljstvo da u prvom redu vidim ovde i profesorku Zoricu Lazić, koja je više decenija bila na mestu direktora klinike za pulmologiju, utrla put ovim dostignućima kojima se mi danas dičimo i molim vas za jedan aplauz za profesora. Obzirom da se 7. kongres respiratorne medicine RespiMed 2023 održava u hotelu Ceptar u Vrnjačkoj banji, prisutno je pozdravio i Dušan Stevanović, član opštinskog veća opštine Vrnjačka banja. Meni je posebna čast da ispred naše opštine vas pozdravim, poželim dobrodošlicu i čestitam što ste izabrali naše mesto. Jer nama je zaista ponos da vrlo veliki broj kongresa održavamo, ali ovo je nešto posebno. I mislim da ćete imati, osim znanja što ćete steći na ovog, da ćete imati vremena i dobit ćete naše parkove, dobit ćete našu promenadu i da uživate u ovom lepom mestu i vidite kakvu mi privilegiju imamo kao stanovnici. Želja organizatora je da kongres nastavi da bude prototip modernog i interaktivnog stručnog događaja koji treba da postane osnov daljeg razvoja respiratorne medicine u našoj zemlji i regionu u skladu sa međunarodnim standardima.